Odlično se Mitrović oslobodio i Jovanovića i sa nekih 10 metara savladao Bajkovića, doneo prednost crno-belima u 10. minutu. Došla do Kasalice, sjajan volej udarac Kasalice i Crvena zvezda je izjednačila na 1-1. Ovdje Lazović dobro prošao, centrirao, bravo na nogu Kasalici, 1-1. Pretrčao celu odbranu Zvezde, pogotovo Mijailovića, centrirao, a iako je bio sam Jovanović smestio loptu iza gola. Evo još jedno da vidimo, primio loptu nekih 30 metara, možda je previše Petrović bio udaljen od gol linije. Ali ovo je fantastičan dodat, lopta je udarila i prečku. I pitanje koncentracije. Kasalica, ušao je Kasalica!